Kao kanadska državljanka i članica izaslanstva za odnose s Kanadom, zadovoljna sam što upravo u toj zemlji imamo stabilnog partnera koji razumije važnost transatlantskog povezivanja u svim sferama, od gospodarske do sigurnosne. Posebno bih naglasila važnost trgovinskog povezivanja, jer su obostrani gospodarski interesi uvijek najkonkretniji temelj za izgradnju stabilnih partnerskih odnosa. Moramo stoga ustrajati na finalizaciji sveobuhvatnog sporazuma o gospodarstvu i trgovini, te u dobroj vjeri nastaviti graditi naše odnose, bez da ih ograničavamo nepotrebnim klauzulama, poput one o demokraciji i ljudskim pravima, kojima a priori dajemo do znanja svom partneru kako ga smatramo lošim od sebe. Tako se posao ne sklapa, a sve oko ovog sporazuma je upravo to, posao. I to dobar posao za obje strane. Poštujmo tu činjenicu i poštujmo Kanadu, zemlju u kojoj su i demokracija i ljudska prava na višem nivou nego u EU, jer jedino tako možemo graditi buduće partnerske odnose. Hvala lijepa.